Ceremonija izvlačenja dobitnika prvih 300 avionskih karata u nagradnoj igri u Ideji sreće doleće uz proleće održana je ispred Ideja prodavnice u centru Niša. Srećni dobitnici iz 56 gradova širom Srbije osvojili su po dve avionske karte za putovanje na jednu od 14 najlepših destinacija širom Evrope. Na izvlačenju srećnih dobitnika u centralnoj gradskoj ulici u Nišu bilo je veoma zabavno zašto su se pobrinuli članovi neverovatnog penthouse benda iz Niša, kao i duhoviti domaćin manifestacije, prljavi inspektor Blaža, koji je imao i priliku da prvi čestita nekom od dobitnika na osvojenim kartama i to u direktnom telefonskom uključenju. Neverica, uzbuđenje, ali i sreća što su baš njihova imena izvučena u nagradnoj igri, među pristiglih pola miliona talona iz čitave Srbije. Slađana! Da, Minić. Ići ćete na putovanje preko Ideje. Ja, hvala vam puno. Jel može neki krik? Aaaa! Pa može, ali... Neki krik radosti. Može, krik. Da. Ajde, čujemo. Nišlije, ajmo aplauz za dobitnicu. Sreća je za mnogi bila tu, na dohvat ruke, ali samo oni kojima su zvezde u tom trenutku bile naklonjene, posjetit će Amsterdam, Pariz, Brisel, Kopenhagen, Stockholm, Frankfurt, Cirih, Rim, Milano, Atinu, Beč, Prag, Solun ili Düsseldorf. Svaku dana sam kupovao kao što stalno kupujem i eto, desilo se. Svaka čast. Još jednom čestitamo i supruzi. Nagradna igra u Ideji sreće doleće uz proleće nastavlja se i traje do 1. maja. Zato kupujte i dalje u Ideja prodavnicama i učestvujte u nagradnoj igri. Naredna dva izvlačenja očekuju nas u Kuli, 26. aprila na trgu ispred pošte od 11 do 13 sati, gdje izvlačimo dobitnike 300 avionskih karata za period kupovine u Ideji od 14. do 20. aprila, kao i u Beogradu 3. maja, gdje ćemo izvući dobitnike preostalih 400 avionskih karata za kupovinu od 21. aprila do 1. maja. Vidimo se!